U Crnoj Gori je tokom 1909. godine rođeno 10.000 djece, i to više muškaraca nego djevojčica, a umrlo je oko 4.000 ljudi. Zanimljiv je i podatak da je u toku 1909. godine bilo 88 vanbračnih pogrešaka. Sklopljeno je i 1410 brakova, a razvelo se 17 supružnika. Te, 1909. godine, u zatvoru su bila 153 muškarca i 12 žena.